Danas potpisujemo 175 ugovora. Od toga imamo 70 korisnika lovišta, 64 su lovačka udruženja, 2 javna preduzeća i 4 privredna društva. Ukupna vrednost danas potpisanih ugovora jeste na nivou od oko 33,5 miliona dinara. Dakle, imamo 33,5 miliona novih finansijskih sredstava u kontekstu razvoja lovstva na teritoriji Vojvodine i zaista sam uveren da ćete vi kao korisnici ovih sredstava na adekvatan način realizovati i na taj način doprineti daljem razvoju lovstva, a u cilju s jedne strane razvoja lovstva, s druge strane privlačenja kako domaćih, tako i stranih lovnih turista i da će ovo biti jedan jasan podsticaj u razvoju rada vaših lovačkih udruženja. Ono što treba napomenuti jeste takođe činjenica da smo sufinansirali više vaših aktivnosti. Dakle, ova sredstva su dodeljena u više pravaca. Tako želim da napomenem da je, pre svega kada su u pitanju prihvatilišta za fazanske piliće, dodeljeno oko 16 miliona dinara. Imamo 35 korisnika. Potom, kada su u pitanju bunari i pojilišta za divljač, imamo oko 1 milion i 800.000 dinara i 20 korisnika. Zatim, poligoni za fazane, blizu 800.000 dinara i 11 korisnika. Kada su u pitanju izgradnja i rekonstrukcija objekata za obradu trofeja, imamo 1 milion i 200.000 dinara za 3 korisnika. Remize, 11 korisnika i oko 3 miliona i 500.000 dinara. Potom imamo uzgajališta za divljač u nivou od 1,5 miliona dinara. Potom imamo čeke, visoke, niske i hranilišta za divljač u visini od blizu 1 milion dinara. Potom imamo onu neophodnu opremu za svaka lovačka udruženja, jeli, u smislu kompjutera, lovočuvarskih odela, dvogleda, mopeda. Ukupna vrednost za ove namene je negde oko 500.000 dinara. I naravno imamo takođe određena sredstva koja su izdvojena za istraživanja. U pitanju su istraživanja realnog prirasta zeca na teritoriji Vojvodine. Imamo istraživanje koje se tiče razloga ili smanjenja brojnosti populacije ili zeca na teritoriji Vojvodine. Smatramo da je to neophodno vršiti u kontinuitetu ovu vrstu istraživanja kako bismo imali adekvatne i blagovremene preporuke od strane struke, šta i kako činiti kako bismo očuvali, podigli nivo populacije zeca na teritoriji Vojvodine. Dakle, u kratkim crtama, samo sam želeo sa vama da podelim ove informacije, dakle, za koje namene su ova sredstva dodeljena, u kom iznosu, koliko korisnika, da vi imate punu informaciju, jer je naš pre svega interes da vi imate uvek punu pravu informaciju i da na osnovu toga možete blagovremeno da pripremite svoje aktivnosti i već sada vas pozivam da pripremite vaše aktivnosti za narednu 2017. godinu, gde ćemo takođe ovako značajna sredstva izdvojiti u ove i slične svrhe. I 2017. godina takođe, verujem da nosi sa sobom određene izazove, planira se primena elektronskog registra u oblasti lovstva. Tu nam je neophodna adekvatna saradnja i komunikacija, jer taj jedinstveni sistem elektronskog registra treba da omogući da ga koriste svi korisnici lovišta na teritoriji Vojvodine, što treba da omogući efikasniji rad i sekretarijata kroz brži pristup u nadzoru i kontroli nad podacima u oblasti lovstva. Neophodno je kako bi mogle adekvatne mere da se donose. Dakle, informacije sa terena, prave, validne informacije su neophodne kako bi mogle da se donose adekvatne i konkretne mere. Takođe, plan je u narednoj godini da se na osnovu obaveza zakona o veterini sufinansiraju objekti za obradu rasecanja mesa, divljači, iskuvavanje trofeja, ali s obzirom da je ovo skupa investicija, period finansiranja bi trebao da traje u narednim godinama kako bi svi korisnici lovišta bili u mogućnosti da dobiju sredstva za ovu namenu. Dakle, svakako da ovo jeste bitan aspekt podrške sekretarijata i u saradnji sa lovačkim udruženjima verujem da ćemo uspeti u narednom vremenskom periodu da realizujemo ovu meru podrške. Takođe, radi poboljšanja staničnih uslova za divljač na teritoriji Vojvodine, plan je da se pristupi izradi projektne dokumentacije kod lokalnih samouprava
kako bi se poljoprivredno zemljište prevelo u šumsko, gde bi se takođe iskazale površine predviđene za lovne remize i kako bi dugoročno finansirali iz sredstava budžetskog fonda za razvoj lovstva ovu meru podrške. Raduje evo što ove godine imamo ukupno 11 korisnika u vrednosti od 3,5 miliona dinara za remize. Dakle, 3,5 miliona dinara i verujem da ćemo uspešno realizovati tu meru, a površina koja će se pokriti sa ovim finansiranjem jeste, evo sad hoću i to sa vama da podelim, jel remize, vi to najbolje znate na terenu, jesu problem, jel tako? Nažalost, poljoprivredni proizvođači krče mnogo toga u ataru i podizanje remiza jeste svakako bitno. Evo ovde imamo po projektima i po planu, imamo ukupno nekih praktično ovde 15 do 20 hektara koji bi trebalo da budu obuhvaćeni ovim sredstvima od oko 3,5 miliona dinara za podizanje remiza. Još jednom, dozvolite mi da vam čestitam svima vama koji ste ostvarili pravo na ova bespovratna sredstva i želim još jednom da vam se zahvalim i da vas pozovem da i u narednoj 2017. godini pratite aktivnosti sekretarijata, da konkurišete na ova sredstva kako bi ih na kvalitetan način zajednički stavili u dalji razvoj lovstva. Želim vam puno uspeha i na privatnom i na poslovnom planu u 2017. godini. Želim vam srećne božićne i novogodišnje praznike sa željom da se vidimo i u 2017. godini, takođe lepim povodima i prilikom potpisivanja ugovora za sufinansiranje u narednoj 2017. godini. Sa lovačkim pozdravom, dobar pogled, želim vam puno sreće.